Potpuno nestvarno mi deluje prisluškivanje predsjednika Vučića, članova njegove porodice, saradnika i direktora Bezbednosno-informativne agencije. Ako BIA nije uspjela da zaštiti predsjednika i svog direktora, čemu onda možemo da se nadamo mi, obični smrtnici, pita Spasić. Znate vi šta to znači? To je takozvana priprema za taj tihi državni udar. Unutar policije, ovo je uprava kriminalističke policije, ma ko zna tu su i ko zna, vidjet ćemo mi ko je tu su. Unutar te policije se izdvojio jedan deo i on se smatra većim da on može da prisluškuje predsjednika države. Šta hoće da kažeš? Da smo mi neka latinoamerička država, pa je predsjednik države šef kartela? Pa čekaj, idi ga obavesti o tome. Znači, mnogo propusta ima. Jedan od najtežih prekršaja pripadnika bezbednostnih struktura je kada počnu da rade ono protiv čega treba da se bore, kada se otuđe i počnu da prisluškuju svog predsjednika. Ova afera, kaže Predrag Jeremić, ne sme da bude u fokusu samo 3 dana, već sve dok ne bude isterana do kraja. Mi još uvijek ne znamo ko je taj organizator, ko je ta ključna karika koja je dala nalog da se prisluškuje i da se čak i snima i praktično prati predsjednik države Aleksandar Vučić. Da li se ta, šta je u službi analitike zabeleženo, ko je izneo te podatke, da li je iznosio, ovdje je posebno jako bitno znati jedan drugi podatak, da li to ima spoljnog faktora, da li su to radila grupa unutar MUP-a Srbije ili je to nešto rađeno iz polja. Znamo da strane ambasade imaju svoje centre za prisluškivanje, znamo da imaju najsavremeniju opremu. Nije to nikakva tajna, ali je zaista nesvakidašnje i skandalozno da služba unutar službe počinje da radi protiv sopstvenih interesa države i svoga predsjednika. Interesantno, ali ne i slučajno, afera je izbila u trenutku kada je predsjednik najavio obračun sa kriminalom svih vrsta. Zna se da je postojala zaverenička grupa, ostaje da se otkrije s kojim ciljem i pod čijim uticajem. Da li je možda pripremljen državni udar, pita urednik portala Embargo. Taj zaverenički lanac, da tako kažem, je negde pukao. Koliko smo saznali iz medija, iz informacija, iz izjava predsjednika Vučića, je da je neko ipak osmelio se iz policije da prekine taj lanac i da je taj dokazni materijal, odnosno prisluškivane razgovore, doneo predsjedniku na uvid lično. I to je jako dobro. Znači da je pukao lanac unutar sistema, ali je prosto neshvatljivo. Ako je neko mogao u lancu da zna za to i da uzme te tonske zapise i da ih donese lično u kabinet predsjednika Srbije, znači da su i nadležni u MUP-u Srbije morali to da znaju. Prosto je neshvatljivo da odgovorni načelnici resora i svi drugi službenici, visoko rangirani službenici u MUP-u, mogu da sada kažu da nisu imali pojma i da nisu znali šta se dešava. Mnogo važnije od toga ko će biti uhapšen jeste da se otkrije kako se to desilo, ko je zakazao. Ovaj slučaj, kaže Spasić, vuče repove od afere Jovanjica i trgovine narkoticima. Neko je umjesto da obavesti predsjednika da ga prisluškuju, nastavio to da snima, lageruje i podriva ne samo predsjednika, već i kompletan sistem. Spisak osumnjičenih je poduži i na njemu su ljudi bliski vrhu vlasti, policiji, SNS-u, biznismeni i fudbalski funkcioneri, otkriva naš sagovornik. Sad ja tek dolazim u jednu dilemu. Zašto ta policija je stalno kukala? Eto, mi napravimo dokumenta i predamo krivičnu prijavu, tužilaštvo ne radi. Da, i stalno... Ja se sjećate to? Da, pa uvek. E, sada se tebi to vraća. Ona i kaže, pa šta si mi dao? Nisi mi dao ništa. Sabotirao si. Slušajte, to su saboteri unutar jednog od najznačajnijih državnog organa. Tu nema šale. Tako da ja vam kažem, ovo je vrlo neprijatna i mučna situacija iz koje ja uopšte u ovom momentu ne vidim kako ćemo izaći sem čistkom. Ovdje se zahteva jedna državna istraga i tako dalje, jedna vrlo značajna istraga. Ja se nadam da su opametili, ja verujem ministru Vulinu, jako verujem. Znate, Neša mi nešto tu vrda, moram da priznam, ja otvoreno da govorim. Ja sam prošao ovaj njegov intervju juče, on meni vrda. Razgovarao sam ja sa predsjednikom prošle godine, Nešo, moraš da objasniš šta si razgovarao kad se nastavilo prisluškivanje. Pa jesi ti stvarno, kaže, bilo nekih smena. Ma ne može neke smene, ukidaj tu službu, otvori novu. Nalog za prisluškivanje u Srbiji izdaje isključivo sud. Ko je i da li je izdao nalog za prisluškivanje Vučića, pita Spasić. Naš narod ima jedan lep izraz, razuralilo se društvo. Predsjednik to mora da dovede u red jer je, kaže Božidar Spasić, sistem očigledno totalno zakazao.